Uvaženi gledaoci, dobroveče. Da li radnici zloupotrebljavaju pravo na bolovanje? I da li sa druge strane poslodavci nezakonito otpuštaju radnike koje su na bolovanju? Tema je ove emisije Biznis ekskluziv na Atlas televiziji. Ali ne samo to. Pogledajte što smo vam pripremili u narednih pola sata. U prvih šest mjeseci ove godine ljekari odobrili 2% više bolovanja nego lani, a broj izgubljenih radnih dana povećan za 2,6% u odnosu na isti period prošle godine. Poslodavci tvrde da radnici uveliko zloupotrebljavaju pravo na bolovanje i da bi novoformirana komisija trebalo da pomogne da se sa tim izađe na kraj. Komisiji će se moći žaliti i radnici koji tvrde da su nezakonito za vrijeme bolovanja dobili otkaz. Da li je neko zloupotrijebio pravo na bolovanje u sudskoj praksi teško dokazati. Lakše utvrditi da li je radnik nezakonito otpušten, kažu stručnjaci. Zašto je svijet posvađen oko projekta gasovoda Južni tok? Penzioneri postaju nova generacija potrošača na zapadu. Čuli ste, poštovani gledaoci, tema ove emisije da li se zloupotrebljava pravo na bolovanje. Prema podacima Fonda za zdravstveno osiguranje, u prvih pola godine odobreno je 2% više bolovanja nego lani. Da pogledamo podatke fonda. Fondu za zdravstveno osiguranje u prvih šest mjeseci fakturisano je 2,36 miliona eura po osnovu bolovanja, što je za 1,01% manje u odnosu na isti period lani. U prvih šest mjeseci odobreno je 2% više bolovanja nego lani u istom periodu. Broj izgubljenih radnih dana je povećan za 2,6%. Izgubljeno je oko 430 hiljada radnih dana. Od toga se 20% odnosi na trudnička bolovanja. Kada je riječ o trudničkim bolovanjima, broj izgubljenih radnih dana povećan je za 5,4%, a procenat bolovanja povećan za 4,7%. Samo da napomenemo jednu veoma važnu informaciju, a to je da je od ukupnih troškova za bolovanja za prošlu 2013. godinu, koji iznose oko 4,9 miliona eura, učešće troškova za bolovanja po osnovu održavanja trudnoće oko 50%, to jest 2,4 miliona eura na nivou Crne Gore. A samo u područnoj jedinici Podgorica od ukupnih troškova za bolovanja za 2013. godinu, koji iznose 2,3 miliona eura, čak 65%, to jest 1,5 miliona eura se odnosi na troškove za bolovanja po osnovu održavanja trudnoće, koje se plaćaju od prvog dana bolovanja i to 100% od osnovice za plaćanje zarada. Podaci fonda pokazuju da je na 100 zaposlenih dnevno odsutno sa posla 2 zaposlena. Prosječan broj izgubljenih radnih dana po zaposlenom iznosi 2 dana. Poslodavci se često žale da radnici uveliko zloupotrebljavaju pravo na bolovanje. Novoformirana komisija bi trebalo da nađe načina kako da se sa tim izađe na kraj. Komisiji će, osim poslodavaca, moći da se žale i radnici koji tvrde da su poslodavci zloupotrijebili njihovo pravo na bolovanje i da su im nezakonito dali otkaz. Sa Suzanom Radulović iz Unije poslodavaca razgovarala je koleginica Jadranka Rabrenović. Gospođo Radulović, šta očekujete od komisije koja je osnovana da utvrdi manjkavosti zakonskih odredbi o korištenju, odnosno zloupotrebi bolovanja? Imamo zaista veliku zloupotrebu prava na osnovanost, zloupotrebu prava na privremenu sprečenost za rad. I mi smo inicirali pre godinu dana formiranja te komisije upravo da bi komisija koja je sastavljena od stručnjaka, svih onih koji su potpisali sporazum o saradnji u tom delu, a to su dva fonda, znači Fond zdravstva, Fond PIO, Ministarstvo rada i Ministarstvo zdravlja, Unija poslodavaca i dve sindikalne centrale, da se pre svega analiziraju propisi koji se na ovaj ili onaj način dotiču te materije, da se vidi šta je u njima problem da bi se na pravi način utvrdilo da li u nekoj situaciji postoji zloupotreba tog prava i da bi se postupalo po zahtjevima poslodavaca da se izvrši provera osnovanosti korišćenja tog prava u situacijama kada postoje indicije da je došlo do zloupotrebe. Znači, komisija neće pojedinačno izučavati svaki taj slučaj zbog, naravno, tajnosti podataka i nemogućnosti, ipak to nisu eksperti u tom smislu da mogu da procene da li je neko zaista bolestan ili ne, ali je to sve zamišljeno tako da se poslodavci koji sumnjaju da postoji
zloupotreba bolovanja na osnovu nekih indicija obrate komisiji. Komisija će te zahteve upućivati nadležnim institucijama, a to su Ministarstvo zdravlja, Fond zdravstva, u nekim slučajima Fond penzijskog i invalidskog osiguranja i domovi zdravlja, da se izvrši od strane tih institucija uvid u dokumentaciju, uvid u indicije koje su vodile određene lekare, znači lekare koji su postupali u tom predmetu, odnosno lečili te zaposlene, da li u tom delu došlo do neke zloupotrebe ovlašćenja i nadležnosti od same stranih lekara, samih lekara i s druge strane od strane zaposlenog. Mogu li se toj komisiji obratiti radnici koji su, na primjer, ostali bez posla zbog odluke njihovog poslodavca da upotrebe to u zakonsku odredbu? A imate li podatak? Ti radnici se pored komisije i redovnog postupka pred sudom mogu obratiti Agenciji za mirno rešavanje radnih sporova. Da li su njihova odluka obavezujuća? Ukoliko dođe do saglasnosti strana, da. Imate li podatke koliko se poslodavaca našlo u situaciji da smatra da njihovi zaposleni zloupotrebljavaju bolovanje? U konačnom, koliko je dalo otkaz po tom osnovu, ne. Nas konsultuju u određenom trenutku kad smatraju da je došlo do zloupotrebe na osnovu indicija koje oni nama iznose, ali naša od uvek je bila preporuka njima da se obrate Domu zdravlja, da se obrate Ministarstvo zdravlja i Fondu zdravstva, jer su jedino oni nadležni da razmotre to i tek nakon pribavljenja tog mišljenja da mogu da postupe u tome. Ogroman broj je trudnica od samog trenutka kad saznaju da su trudne, po automatizmu se otvara bolovanje. To je nešto kada se uporedi sa trendom iz prethodnih godina, apsolutno neprihvatljivo, nemoguće da nam je čitava populacija toliko bolesna da danom saznanja da je osoba trudna otvara bolovanje. Onda imamo situacija kada su recimo zaposleni došli u konflikt sa kolegom, sa pretpostavljenim i tako dalje, da već narednog dana otvara bolovanje. Ono što je najveći problem u svemu tome jeste, recimo, imamo bezbroj slučajeva da su nam se poslodavci obratili zahtevom da im damo savjet šta da rade zbog jedne norme i zakona o radu koja je vrlo problematična i koju ćemo sigurno morati menjati u narednom procesu kad se bude radio zakon o radu, a to je da recimo onog trenutka kad zaposleni dobije rešenje o godišnjem odmoru, on se posle jednog ili dva dana javi poslodavcu da je otvorio bolovanje, pa iskoristi bolovanje od mesec ili dva dana, da se istog sekunda kad mu istekne to bolovanje javlja poslodavcu i kaže ja opet nastavljam da koristim godišnji odmor, jer zakon kaže da ti dani godišnjeg odmora se ne prekidaju, odnosno ne anuliraju kad on umeđu vremenu zaposleni otvori bolovanje. On nema potrebu i obavezu da se javlja poslodavcu umeđu vremenu, da utvrdi i da se konsultuje sa poslodavcem da li je neophodno da se on vrati na posao, nego po automatizmu, po tom rešenju on nastavlja korišćenje godišnjeg odmora. Tako da mi sad imamo situacije i to imamo dokumentovano ovde kod nas. To je jedan od primjera što smo davali komisiji kada je bio prvi inicijalni sastanak, da se po 3-4 godine na osnovu tog jednog rešenja o godišnjem odmoru zaposleni ne pojavljuju na radnom mestu. Znači idete na promjenu zakona? Pa za sad komisija kao komisija ne može da menja zakon, mi možemo na osnovu analiza da iniciramo izmene zakona, ali na način da se one sistemski rade. Imate li podatke koliko je radnika zbog toga završilo na sudu, jer radnici su u situaciji da ne mogu to da rešavaju, taj problem da rešavaju na drugi način nego tako da se upuste u parnicu, koja naravno traje negdje godinu i po do dvije, možda i duže? Pa kažem vam da ne. Kažem vam da ne, i makar je naša percepcija iz kontakata sa privrednicima, našim članovima, da se oni jako retko odlučuju na takve stvari, upravo iz razloga što je to jako teško dokazati. Jer u suštini, koliko mi imamo podataka iz sudske prakse, a to opet znači nemate nigde to sublimirano, niti izvađene podatke, nego se mi bavimo koliko nam je u mogućnosti i dostupnost tih sudskih presuda, da je većina tih sporova rešena u korist zaposlenog upravo iz razloga što je to jako teško dokazati.
Recimo da propisi koji regulišu bolovanje i način postupanja lekara i evidencije tih internih procedura medicinskih koje lekari sprovode u tom delu, da oni bliže definišu način postupanja, ne mora to da bude dostupno poslodavcu, jer mi poštujemo potrebu tajnosti tih podataka, ali da on negde u svojoj evidenciji, pratećoj toj kad vodi pacijente, da može da naznači šta je preporuka za tu bolest, da li je tu, ne znam, neka šetnja, da li može da napušta prebivalište, da li je dozvoljeno putovanje, jer dozvolit ćete isto, zar takav slučaj ne upućuje na zloupotrebu. S druge strane, imamo situaciju da je, recimo, jedan naš poslodavac, kad smo pokrenuli ovu priču, jedan naš član prijavio situaciju da je imao zaposlenog koji je 7 meseci ili 8, više se tačno ne sećam jer je pre 4 godine bilo priča o tome, uredno dostavljao doznake preko brata, sestre, majke da je na bolovanju, on se umeđu vremenu nalazio na izdržavanju zatvorske kazne u Spužu. E to su taj slučajevi kojima mi hoćemo da stanemo na kraj. Znači, niko ne želi da ugrozi zdravlje zaposlenih, svi su to naši očevi, majke, braća, sestre, deca, nego ove slučajeve ovakve koji jesu evidentno kršenje da sprečimo. Ja samo da kažem, pošto je sistem takav da izabrani lekar daje mjesec dana bolovanja, odmah posle toga se ide na prvostepenu komisiju Fonda zdravstva, nakon 5 mjeseci se ide na konzilijum ljekara, a komisija Fonda zdravstva traži, odnosno zakazuje pacijentu nakon manje od mjesec dana, da dođe sa nalazom svoga ljekara, nalazom ljekara koji ga je uputio na bolovanje, tako da mi nije jasno kako može čovjek da bude u zatvoru 5 godina ili da putuje u inostranstvo u toj varijanti. Pravo ste pitanje postavili. To je ono što mi hoćemo da rešimo. Upravo to. Najčešća zloupotreba u ovom delu se vrši upravo na tim bolovanjima do mesec dana. Jer on se prijavi svom izabranom lekaru. On mu da bolovanje mesec dana. Obično se prekine petak. Bilo je potrebno 2 ili 3 dana da bude između 2 bolovanja koje može da da izabrani lekar. To bude petak. On se ne pojavi u petak na posao, ali se već u ponedeljak javi i kaže ja sam na novom bolovanju. Tu se izigrava i izbjegava i komisije. Najveća kršenja po osnovu bolovanja su upravo u državnoj upravi. Pa vam ja mogu reći za organ u kome sam ja radila do pre 6 godina pre nego sam prešla u Uniju poslodavaca. Ja znam 3 ili 4 koleginice ili kolege koji su se pojavili na radnom mestu u Poreskoj upravi Jadranka Taman koliko ste i vi. A nisu osobe ili supruge, ne znam, nekih beznačajnih ljudi, nego ljudi koji upravo o ovakvim stvarima trebaju da brinu. Ima ljudi koji se ne pojavljaju po 17 godina na radnom mestu. Mi svi treba da shvatimo koliko je ovo društveno korisno što je formira nova komisija, jer se nadamo, neće njene ingerencije mnogo biti jake, ja vam kažem, sve se to opet distribuira nadležnim institucijama da se to proveri, ali da jednostavno stavimo do znanja i tim izabranim lekarima i tim formiranim komisijama da će se neko baviti njihovim radom, pa ako stignu prijave na Marka Markovića ili Jelenu ne znam koju, da su slučajevi sumnje na zloupotrebu upravo kod nje bili, pa će 1 put, 3 put, 5 put u toku godine njen rad biti pod nadzorom te komisije za kontrolu koja ima formirana pri, da li Ministarstvo zdravlja ili gde, ne sećam se, malo će se zabrinuti jedni i drugi, a dok takve stvari ne uredimo, naše zdravstvo će biti ovako kako jest i nažalost dešavati stvari kao što se dešavale ovih dana u Bilom Polju. Hvala vam na razgovoru za Atlas televiziju. Hvala i vam. Da li je pacijentu potrebno bolovanje, procjenjuje izabrani ljekar. No, nekada je on prva, a nekada tek posljednja karika u lancu, jer odluku o tome donosi ljekar specijalista, a izabrani ljekar je tek taj koji ispisuje bolovanje. Dosta je pitanja otvoreno. Ima li ljekara koji izdaju više bolovanja od svojih kolega? Da li poslodavci imaju pravo da zovu ljekare i raspituju se za zdravstveno stanje svojih radnika koji su na bolovanju? Da li, sa druge strane, pacijenti pokušavaju da na neki način prevare ljekare kako bi im oni izdali bolovanje i koliko je to teško utvrditi? Jedan medijski poznat slučaj kada je doktor odobrio bolovanje čovjeku koji u to vrijeme bio na odsluženju kazne u Spužu, okončao se kažnjavanjem doktora, ali samo zato što je pogrešno procijenio situaciju.
Povjerovao je u stvari majci pacijenta koja je donosila nalaze i uzimala bolovanje za sina. Ne zna se ni što je bilo sa ljekarima koji su odobravali bolovanje radnicima u Beranama u firmi Polijex, koji čak 17 godina vukao bolovanje, jedan od njih. Nije poznato što se dogodilo sa ljekarom koji je radnici zaposlen u Elektroprivredi, koja je nekoliko godina navodno bolovala, sve vrijeme u stvari živjela u Italiji. Iz Ministarstva zdravlja nisu željeli pred kamere, već su nam samo poslali saopštenje. Da pogledamo. Ministarstvo zdravlja je saopštilo da su sprovedene kontrole pokazale da izabrani doktori prvostepene ljekarske komisije fonda postupaju u skladu sa važećim propisima. Na pitanje da li su radili kontrolu, odnosno da li su provjeravali koliko koji ljekari u prosjeku izdaju bolovanja, odgovoreno je da analize po ljekarima nije za sad moguće raditi jer nijesu dostupni tačni podaci o broju aktivnih osiguranika po svakom izabranom doktoru. Važno je istaći da su u većini slučajeva zahtjevi poslodavaca za provjeru bolovanja isti bili u saznanju da njihov zaposleni nije bolestan, već radi u drugoj firmi ili obavlja neke druge poslove. Napominjemo da je poslodavac u obavezi da shodno ovlašćenjima koja pružaju radnopravni odnosi, prije svega Zakon o radu, pokrene odgovarajuću proceduru u okviru svojih nadležnosti kroz formu disciplinskog postupka protiv svog zaposlenog. Iz ministarstva nismo dobili konkretan odgovor koliko često ljekari specijalisti izdaju bolovanja duža od 30 dana. Osim što poslodavci često ističu da muku muče sa radnicima koji zloupotrebljavaju pravo na bolovanje, u javnosti se često čuje i da su poslodavci ti koji su nezakonito otpustili radnike dok su na bolovanje. Mi, međutim, nismo uspjeli da nađemo ni jedan takav slučaj, ni jednu osobu koja bi o tome javno progovorila. Zašto je to tako, objašnjavaju u sindikatu. Poslodavci se često odlučuju da daju otkaze radnicama koje su na trudničkom ili porodiljskom odsustvu, ali one o tome ne žele da pričaju iz straha, kaže za Atlas televiziju Lidija Pejović iz Unije slobodnih sindikata i dodaje da radnice nisu željeli ni da procesuiraju te slučajeve jer nisu vjerovale u institucije sistema. Javno ne žele da govore prvo iz razloga zato što ne vjeruju da nešto mogu da urade i da mogu da se vrate na posao. Drugo, postoji strah od drugih poslodavaca da neće moći da nađu drugo zaposlenje, a i mali nevjericu u institucije sistema, u sudstvo koje traje, procesi traju više godina, tako da odustaju. Ona je sa druge strane podsjetila da opštim kolektivnim ugovorom koji je donijet u aprilu ove godine propisano da poslodavci mogu da daju otkaz ako se sumnja da je neko zloupotrijebio bolovanje, ali da je teret dokazivanja na poslodavcu. Ukoliko se dokaže da je radnik bio opravdano na bolovanju, poslodavac mora da mu isplati sve troškove. Ni Pejovićeva međutim ne spori da ima zloupotreba od strane radnika kada je riječ o bolovanjima, ali ne u mjeri u kojoj tvrde poslodavci. Poslodavci zaista imaju problem u tim slučajima kad radnici odsustvuju sa posla, moraju angažovati preko agencije drugog radnika ili prerasporediti poslove na postojeće radnike. Mi smo iz sindikata prepoznali zapravo da se dešava to da nije korektno prema radnicima koji rade, da u svoj posao rade i dodatni posao za koji nisu plaćeni, a za koji država naravno izdvaja sredstva. Pejovićeva kaže i da ima dosta radnika koji se, iako imaju određeni zdravstveni problem, teško odlučuju da idu na bolovanja jer im je onda plata umanjena za 30%, što njihov porodični budžet često ne može da izdrži. Sa druge strane, i sindikat zna da ima radnika koji idu na bolovanje, a istovremeno rade kod drugog poslodavca, što je ipak, kada dođe do suda, teško dokazati. A da li je radnik zloupotrijebio pravo na bolovanje, u sudskoj praksi je teško dokazati. Mnogo je lakše, kažu stručnjaci, dokazati da je poslodavac nezakonito otpustio radnika. Da pogledamo. Sudska praksa pokazuje da je teško dokazati da je neki radnik zloupotrijebio bolovanje, kaže za Atlas televiziju advokat Branislav Ćupić. Činjenica je da smo imali u svojoj praksi postupaka osporavanja zakonito korištenja privremene spriječenosti za rad. Međutim, u tim postupcima se vrlo teško uspijeva iz razloga što postoji medicinska dokumentacija koja opravdava to odsustvo. Činjenica da zaposleni za vrijeme privremene spriječenosti na rase nalazi na drugoj lokaciji izvan porodičnog doma ili eventualno na drugoj destinaciji u sudskoj praksi je bez uticaja za postupanje, obzirom da postoji odgovarajuća ljekarska dokumentacija da je zaposleni primjer spriječen za rad. To je neko naše iskustvo iz dosadašnjeg rada.
Ćupić kaže da sa druge strane ima i slučajeva da poslodavci daju otkaze za vrijeme trajanja bolovanja, što je nezakonito. Trudnice, porodilje i opšte lica koje se nalaze na bolovanju uživaju zaštitu za vrijeme odsustva, tako da je apsolutno nedozvoljeno da poslodavac može koristiti tu situaciju da bi naškodio bilo kome od zaposlenih. On međutim ističe da u slučaju kada neko ima ugovor na određeno vrijeme, poslodavac može da ga ne produži iako je radnik na bolovanju. To se ne odnosi na trudničko i porodiljsko bolovanje. Ćupić kaže da je osnov za otkaz ako neka osoba je na bolovanju, a radi kod drugog poslodavca. To se međutim mora dokazati u sudskom postupku, što je, kako ističe, jako teško, jer obično taj dopunski rad je na crno. Gledate emisiju Biznis Ekskluziv, poštovani gledalci, na Atlas televiziji. Što je to novo na svjetskoj ekonomskoj sceni i koja je to zanimljivost koju je za vas izabrala koleginica Danijela Brkić u nastavku emisije? A Danijela će vam reći i kako su se ove nedelje kretali berzanski indeksi. Danijela? Hvala, Vesna. A kad su u pitanju svjetska ekonomska dešavanja, ove sedmice čuli smo od Mađarske odlučnu namjeru da počne da gradi Južni tok. Južni tok je veliki ruski projekat gasovoda koji je težak nekih 40 milijardi dolara. Međutim, ovaj projekat izazvao je dosta kontroverziji i negodovanja od strane Evropske unije. Kakav je to u stvari projekat i zašto se svijet posvađa od njega, saznaćemo iz naredne priče. Šefovi diplomatija Srbije i Mađarske juče su u Beogradu dogovorili da će obje zemlje učestvovati u projektu gasovoda Južni tok. Mađarska planira da počne izgradnju svoje dionice ruskog gasovoda Južni tok sljedeće godine, uprkos protivljenju Evropske komisije. Mađarski zvaničnici kažu da u ovom projektu vide jedini mogući način da obezbijede sigurno snabdjevanje gasom. S druge strane, Brisel i Vašington kažu da će 40 milijardi dolara vrijedan gasovod stvoriti rusko kontrolno uporište nad energetikom Istočne Evrope, a podršku Budimpešte ovom projektu vide kao znak da Mađarska pluta u orbitu Rusije. Budimpešta odgovara da nemaju alternative, budući da je Nabuko rivalski projekat Zapada da se dovede gas iz Azerbejdžana u Evropu propao, kao i planovi za izgradnju mreže gasovoda u Istočnoj Evropi. Nabuko neće biti izgrađen. Oklijevali smo skoro 10 godina i sada, naročito u svjetlo situacije u Ukrajini, konačno moramo da djelujemo. To je neminovno. Sada svi upiru prst u Mađarsku, a zaboravljaju da Hrvatska nije uspjela da obezbijedi investicije koje bi omogućile protok gasa iz Hrvatske prema Mađarskoj. Isto važi za Rumuniju. To sve treba uzeti u obzir kada govorite o mađarskoj zavisnosti od ruskog gasa. Mađarska namjerava da novi ruski gasovod izgradi do 2017. godine. A šta je svrha ovog gasovoda? Južni tok je dizajniran da sprovede ruski gas u Evropu bez prolaska kroz Ukrajinu. Za Mađare to nije sporno. I sjeverni tok je izgrađen da bi se eliminisao rizik od Bjelorusije. Ovo je sada ista situacija. Osim Mađarske, izgradnju Južnog toka unutar Evropske unije podržavaju i Slovenija, Bugarska i Austrija. Ove četiri zemlje tražile su od Evropske komisije da izgradi razlike sa Moskvom i da projekat usklade sa propisima Evropske unije. Ali i ti pregovori su propali. Protivnici projekta kažu da će gasovod samo ojačati ruski stisak nad snabdjevanjem Evrope gasom i da je ovaj gasovod čisto ruski politički potez. Mađarska je zaista u septembru obustavila isporuke gasa u Ukrajini koje su pomagale prozapadnoj vladi te zemlje da preživi rusku blokadu. Mađari tvrde da su to uradili ne po nalogu ruskog Gazproma, već da bi dopunili svoje zalihe. Za gasovod Južni tok zainteresovane su još neke članice Unije, Italija, Hrvatska, Rumunija, ali i zemlje Zapadnog Balkana, Bosna i Hercegovina, Srbija, Kosovo, Makedonija pa i Crna Gora, jer se prije svega nadaju da će ubirati prihode od tranzita gasa. Analitičari ruske namjere tumače različito. Većina njih je saglasna da Rusija ne želi da odvrati Zapadni Balkan i Istočnu Evropu generalno od Evropske unije, ali od NATO-a najvjerovatnije da. A razlog što se Istok Evrope okreće Rusiji, ali i Kini i arapskom svijetu za investicije je, kažu, prost interes, jer nude više nego posustala Evropska unija. Ove sedmice iz svijeta vam donosimo još jednu zanimljivu priču.
Neumitno je da se svijet mijenja i da oni koji prate promjene obično u biznisu na njima i profitiraju. Navikli smo do sada da nove proizvode najlakše prihvataju oni mlađi. Da one najskuplje kupuju oni s najvećom platežnom moći, to jeste oni negdje između 30 i 40 godina. Međutim, zaboravljamo na činjenicu da naš svijet stari i čini se da na zapadu najbolji kupci postaju upravo penzioneri. Christchurch je tipičan engleski grad na južnoj obali. Glavna ulica vrvi od života, a na njoj se najčešće mogu sresti, pa nije teško vidjeti ko. Ovdje vam malo ko ima ispod 60 godina, samo pogledajte naokolo. Svjetska zdravstvena organizacija predviđa da će do 2050. godine na svijetu biti više starijih od 65 godina nego djece mlađe od 5 godina. A kako prosječni životni vijek raste, rastu i troškovi brige o starima. Međutim, tu postoji još jedna zanimljiva činjenica. U Velikoj Britaniji, na primjer, ljudi stariji od 50 godina kontrolišu 80% bogatstva zemlje. I upravo potrošačka moć baby boom generacije pokreće ove gradove. Toga je svjestan i Mickey Boland, lokalni cvjećar. Oni su ljubazniji, prijatniji, sa njima se više smijete. Uz to stari ljudi po tradiciji kupuju u lokalnim prodavnicama. U nekim dijelovima zemlje starenje populacije se doživljava kao negativna stvar, ali ne i ovdje u Christchurch. Kafići su puni, prodavnice sve rade, jer stanovnici drže do lokalne ekonomije. Skoro 40% populacije Christchurcha je starije od 60 godina. Analitičari kažu da bi ovo mogla biti slika šire situacije. S obzirom na činjenicu da se živi sve duže, stari građani će i dalje biti ključni potrošači u Velikoj Britaniji i u evropskim ekonomijama. I mislim da ćemo tek vidjeti pomak u perspektivi gdje će oglašivači i kompanije koje imaju tendenciju da ciljaju kupce starosti između 30 i 40 godina početi da se okreću onima u starosnoj dobi između 60 i 70. To nas čeka tokom narednih 10 do 20 godina. Britanska vlada često trpi kritike da se ne brine dovoljno za potrebe starije populacije. Čak i željno iščekivane penzionerske obveznice, koje će biti emitovane u januaru, mogle bi podbaciti u odnosu na očekivanje. Oni bi trebalo da budu izvor prihoda penzionerima i državi, ali se prognozira da bi mogle nestati za nekoliko nedjelja. Pojedine firme zato brže reaguju na vrijednost sive funte. Stambeni preduzimači počinju da uviđaju potencijal u generaciji koja želi da pojednostavi svoj životni prostor i učini ga pristupačnijim. Dizajn počinje da se mijenja, a po svemu sudeći moraće i marketinške strategije. Na kraju ovog bloka pogledat ćemo i šta se dešavalo na crnogorskom tržištu kapitala, ali i na svjetskim berzama. Izvještaj nam po navici pripremaju Montenegro berza i Invest banka Montenegro. To bi bilo sve, poštovani gledalci, što smo vam pripremili u ovom izdanju emisije Business Exclusive. Budite ponovo sa nama naredne subote, 20 sati i 15 minuta sa nekom novom temom koju otvaramo, jer svi vi koji nas pratite znate da je informacija siguran put do profita. U ime ekipe koja je realizovala ovu emisiju, pozdravljam vas i naravno pozivam da budete uz program Atlas televizije.